Delegati SNSD-a činjenicu da se na polovini mandata bave izvještajima starim 3-4 godine pravdaju lošim radom svojih prethodnika. Po njima za trenutni zastoj i nerad u BH institucijama kriva je prethodna vlast. To je sve loše. Vidjeli ste danas da Dom naroda se bavi razmatranjem izvještaja iz 2017. i 2018. Kakav je to, čemu svrha? Prošli saziv parlamenta je mogao da usvoji odbije njihove skupštine, oni su vladali bez parlamentarne većine, a mi smo kampanju vodili protiv Saveza SDA, SDS i PDP i dobili izbore. SNSD je, iako su se, kako kaže Špirić, borili protiv Saveza sa SDA, upravo uz pomoć poslanika SDA u Narodnoj skupštini Republike Srpske dobio i četvrtog delegata u Domu naroda Parlamentarne skupštine BiH. Međutim, sada im smeta peti delegat u klubu Srba, Mladen Bozić, koji poštujući odluku Narodne skupštine ne učestvuje u odlučivanju na sjednicama Doma naroda. Kolega Bozić, on je delegat u klubu naroda, može, on je dio kluba, treba da razgovara, može da ima svoj stav i mi zapravo branimo stavove institucija Republike Srpske, mi smo delegati Republike Srpske u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i dakle stavovi institucija Republike Srpske nas obavezuju i govore na koji način ćemo glasiti. Izgleda da oni do tih stavova ne drže. Na pitanje da li je i kada promijenjena odluka Narodne skupštine da predstavnici Srpske u zajedničkim institucijama BiH ne učestvuju u odlučivanju, Špirić odgovara. Pošto moram predsjedavati, žao mi. Jedna od rijetkih konkretnih inicijativa na dnevnom redu Doma naroda bila je inicijativa delegata iz reda hrvatskog naroda Zlatka Miletića o izmjeni zakona o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu BiH. Inicijativa Miletića, kojeg delegati iz HDZ-a ne priznaju kao legalnog i legitimnog predstavnika Hrvata u BiH, nije dobila podršku. Zašto? Pojedini nosioci organiziranog kriminala i korupcije u Bosni i Hercegovini znaju, ako se to pitanje riješi, da će u konačnici iza tog pitanja se riješiti svi problemi u tužiteljstvu i sudu Bosne i Hercegovine. A ako se to desi, naravno, onda će biti puno više istraga, mnogo više procesuiranih osoba i jednostavno oni neće da dođu u priliku da održu granu na kojoj sjedi. Znate kako, što manja politička snaga, to veći zahtjevi. Delegati Kluba Bošnjaka u Domu naroda i delegati HDZ-a BiH odlučili su da se danas ne obraćaju novinarima. Razlog je vjerovatno Mostar, jer je sinoć propao još jedan u nizu sastanaka lidera SDA i HDZ-a u pokušaju da se nađe rješenje za organizovanje lokalnih izbora u tom gradu koji, podsjećamo, nisu održani od 2008. godine.